ćemo prebaciti sva sredstva i bankama i pošti, tako da će se u naredni nekoliko dana ta sredstva podijeliti. Negdje 18 miliona i 800 hiljada je potrebno za tu isplatu i 188 hiljada penzionera je u toj prijavljeno. Mi imamo naravno prijave. Jedan dio penzionera koji imaju status borca, to je već isplaćeno i tako dalje. I mi, iskreno da vam kažem, evo, pregledamo sve varijante, prihode, rashode i tako dalje, da i u narednom periodu pokušamo da obezbijedimo još tih davanja i za mlade, i za borce, i za penzionere. Evo, vidjet ćemo koliko ćemo u tome uspjeti, ali sam sigurna za mlade ćemo to isplatiti negdje, kao što je i gospodin Dodik rekao, negdje do 10. septembra, a za borce i penzionere, evo, gledamo varijante da i to na neki način isplatimo, jer je zaista potrebno u ovoj inflaciji. Moram reći da sam jako obradovana što se veliki broj mladih ljudi prijavio za to. Preko 140 hiljada omladinaca se prijavilo i to nam je zaista jako značajno. Tako da pokušavamo i u narednim periodima sve do kraja godine, da kažem, dokle ovaj budžet traje do kraja godine, da još u nekoliko puta pokušamo pomoći najugroženijim kategorijama u smislu, da kažem, smanjenja negativnog utjecaja inflacije.